Stari osnovci seoske škole imaće u predstojećem periodu priliku da se bolje upoznaju sa filmskom umetnošću zahvaljujući projektu koji zajedno sa partnerima realizuje Valjevska kulturna mreža. Ovo je samo nastavak aktivnosti na animiranju mladih nakon što su prošle godine uspjeli da omoguće druženje đaka iz zemalja bivše Jugoslavije, a prvo u nizu održano je tokom ove sedmice u osnovnoj školi Stevan Filipović u Divcima. Naša ideja je da potom održimo radionice u Brankovini, Popučkama, Poćuti, Dračiću, Stavama, Donjim Leskovicama, Valjevskoj Kamenici i kroz ove radionice proći će 80 učenika, dečaka, dakle i devojčica. Ovaj projekat je namenjen, dakle, razvoju veština viših osnovaca i pored učenja osnovama filma, polaznici i polaznice će kao krunu svog aktivnog rada sa mentorima proizvesti kratki igrani film. Na kraju projekta svih 8 filmova bit će podignuto na društvene mreže gdje će šira javnost moći da glasa za najbolje ostvarenje, a pobednički film će biti prikazan na festivalu Valjevski filmski susreti. Kako smo čuli od sagovornice mentori na ovom projektu, između ostalih su scenarista Marko Marković i reditelj Kosta Đorđević. Tu su članovi Vakuma, moja malenkost, dakle Dragana Jakovljević, zatim Bojana Andrić, iz oblasti, ja dakle iz oblasti produkcije, također scenarija, Bojan Andrić iz oblasti fotografije, odnosno kamere. Ovaj projekat je podržan na konkursu u sklopu projekta Platforma za odgovorno upravljanje javnim financijama koje finansira vlada Švedska, a sprovodi UNDP, odnosno program za razvoj Ujedinjenih nacija. Također ovaj projekat je podržao i kofinansira i grad Valjevo. Sedmo izdanje festivala Valjevski filmski susret je održano je od 10. do 13. decembra prošle godine pod sloganom Prorez, a zbog epidemiološke situacije filmovi su prikazani na platformama Cineseum i Facebook.